Poštovani gledalci, srdačan pozdrav, vi pratite još jedno izdanje emisije Ritam regije u kojoj donosimo najnovije informacije iz naše regije. Radnici javno-komunalnog preduzeća Polet iz Srebrenice uz pomoć stručnih saradnika holandske firme koja već duže vrijeme djeluje na području opštine Srebrenica otklonili su kvar na vodovodnoj mreži u Slapovićima. Otklanjanjem ovog kvara smanjuje se mogućnost nastanka restrikcije u snabdjevanju Srebrenice vodom. Ovaj kvar koji je bio prisutan duže vrijeme u Slapovićima samo je jedan od kvarova koji bi trebalo sanirati u narednom periodu. Plan je da se otklone još dva veća kvara na srebreničkoj vodovodnoj mreži. Pomoć stručnjaka iz Holandije značajno će pomoći komunalnom preduzeću Polet Srebrenica. Vodovodi u Bosni i Hercegovini konkretno imaju velike gubitke, za razliku od vodovoda u Holandiji koji su doveli svoje vodovode do savršenstva. Mi smo u pomoć stručnjaka iz Holandije juče sanirali jedan veliki kvar u Slapovićima. Imamo još par takvih kvarova. Ovaj projekat traje 2 godine. Ja se nadam da ćemo za te 2 godine uspjeti da smanjimo gubitke u vodovodu u Srebrenici. Ova firma već 7 godina pomaže Srebreničkom komunalnom preduzeću u vodovodnom materijalu, alatu i stručnom kadru. Ovaj put su brzo i uspješno sanirali jedan od najvećih kvarova na području Srebrenice. Mi smo imali već nekoliko godina kontakt sa Srebrenicom, sa komunalnim preduzećem u Srebrenici. Od početka ove godine je Velibor Rankić primljen kao mladi ekspert. To je jedan projekat Ministarstva za ekonomske poslove u Holandiji. On je ovdje zadužen za projekat, nekoliko projekata, ne samo za Srebrenicu, nego i za Bratunac i Miliće. I naša firma pokušava da na taj način pomogne sva tri preduzeća u otklanjanju nekih kvarova i poboljšanju snabdevanja pijaćom vodom. Po riječima stručnjaka iz Holandije, ovakvi problemi javljaju se i u njihovoj zemlji i rješavaju se na sličan način. Nekoliko godina već zaduže za regiju Srebrenica, pomaže u otklanjanju kvarova i smanjenju gubitaka na vodovodnoj mreži. Ovaj problem će se rešiti tako što ćemo sa 2 spojnice koje smo u Groningenu naručili u našoj firmi i komunalno preduzeće ovdje u Srebrenici to pripremilo da se taj kvar pripremljen. Radove su izvršili oni i sa te 2 spojnice i jedno plaće nove cevi će se to spojiti i na taj način će se otkloniti ovaj kvar koji je već neko vrijeme prisutan. Ova firma iz Holandije radi na unapređenju vodovoda Srebrenice, Bratunca i Milića. Projekat koji podržava unapređenje vodovoda ove 3 opštine trajaće do kraja 2015. godine. U majskim poplavama koje su pogodile opštinu Bratunac, porodica Durmić pretrpjela je ogromnu štetu. Uz pomoć dobrih ljudi i vaučera Fonda solidarnosti za obnovu Srpske uspjeli su da saniraju veći dio štete. Majske poplave nisu poštedjele ni porodicu Durmić iz bratunačkog naselja Đanići. Voda im je prodrla u kuću i dostigla visinu od 80 cm. Pretrpjeli su veliku materijalnu štetu. Uz pomoć dobrih ljudi i vaučera Fonda solidarnosti, kažu, uspjeli su da kupe građevinski materijal i saniraju jedan dio štete. Mi smo dobili vaučer posle poplave 3.519 maraka vrijednosti. Nismo ga unovčili do jučena, jučen smo odšli u opštinu Miliće i dali su nam što nam treba od građevinskih materijala. Još je ostala 1000, treba da uzmemo ovo ostalo. Ova porodica u maju danima se borila sa vodom i muljem koje je rijeka Križevica donijela na njihovo imanje. Stoku su uspjeli spasiti. Mi smo digli sitnu našu stoku od štale na tavan. Bila nam je i gore smo, bili su 3 dana, nisu jele ni pile, posle kad je stala voda, došli smo ovdje, položili im, donijeli su od komšije sijena i položili im i nahranili smo. I od tada poslala nam je Crveni krst 20 bala
i da smo malo i prehranili, kupio sam sijeno. Sve se brzo desilo, pričaju Durmići. Voda je nadolazila nevjerovatnom brzinom. Na nekoliko dana morali su da napuste kuću. Izašli iz kuće, nismo smjeli da budemo u kući. Otišli smo kod komšije, komšinci na konak, tako da sutradan nismo mogli prijeći uopšte kući. Voda je velika bila. Durmići su nešto sanirali i od svojih sredstava, a zahvalni su, kažu, i dobrim ljudima koji su im pomogli da svoj dom bar u jednom dijelu vrate u stanje prije poplave. Pomoć im je potrebna u sanaciji poljoprivrednog zemljišta i voćnjaka gdje još stoje nanosi pijeska i smeća koje je voda nanijela, a zato im je, kažu, potrebna mehanizacija. Još uvijek nema rješenja za djecu iz Konjević polja, a do početka nove školske godine je ostalo 10 dana. Roditelji su imali sastanak sa novom direktoricom kako bi postigli dogovor da djeca bošnjačke nacionalnosti izučavaju nacionalnu grupu predmeta, ali ni nakon ovog sastanka nije bilo konkretnih rješenja. Nakon što je Osnovni sud u Srebrenici donio mjeru osiguranja kojom je škola trebala da upiše ponovo djecu u ovu obrazovnu ustanovu i uvede nacionalnu grupu predmeta, to se nije dogodilo. Škola je podnijela žalbu, roditelji kažu da ne mogu čekati okončanje sudskog spora. Oni su imali razgovor sa novom direktoricom, ali dogovora još nema. Nije stavio da ona ne smije ništa promijeniti, znači bez saglasnost ministarstva. S jedne strane, s druge strane, rekla nam je da oni imaju svog pravnog zastupnika koji će učestvovati u ovom sudskom procesu, znači koji će ih zastupati i da oni neće u stvari ništa mijenjati dok se sudski proces ne okonča. Mi ćemo ostati na tome, mi radimo na tome, znači da naše djeca krenu na vrijeme, iako će biti znači instruktivna nastava, ali neće kasniti. Kontaktirali smo pravnog zastupnika osnovne škole Petar Kočić iz Kravice Danila Mrkaljevića, ali nam je u telefonskom razgovoru rekao da ne želi davati izjave do okončanja sudskog spora. Direktorica ove škole danas nije bila dostupna za davanje izjava. Roditelji i djeca iz Konjević polja imaju samo jednu želju i to da što prije dođu do rješenja problema. Ovo nije problem samo škole u Konjević polju, da ovo nije samo ili u Vrbancima, da ovo nije samo problem bošnjačke djece, nego da iste ili slične probleme imaju i djeca srpske nacionalnosti, hrvatske nacionalnosti i na kraju krajeva sva djeca u Bosni i Hercegovini. Roditeljima i djeci iz Konjević polja ne preostaje ništa drugo nego da traže alternativna rješenja, a trenutno rješenje im je časovi instruktivne nastave u Novoj Kasabi kao i u prošloj školskoj godini. Na jezeru Peručac u Srebrenici održana je 8. Pančićeva regata na kojoj su plovili Srebreničani i građani svih krajeva Bosne i Hercegovine. Bila je ovo prilika da se na jezeru Peručac okupe Srebreničani koji danas žive daleko od svog rodnog grada. Osim što su prirodne ljepote, ovdje pravo čudo, čudo i što je Pančićeva regata jedina koja se vozi uzvodno. Jezerom Peručac plovili su Srebreničani koji kažu nijednu regatu ne propuštaju i svaki put imaju šta da vide i dožive. Ovo je jedna divna regata, ova Drinska regata. Ima od više regata i Drinski, i Jezerski, i nizvodno. Mislim da je ovo jedna od boljih regata i jako je fino. Fin provod ovdje bude čitav dan, čak i noć prije se fino zabavlja. Ovdje dolaze ljudi iz raznih krajeva. Ovdje srećemo omladine iz Bosne i Hercegovine, iz ostalih država, iz Europe, između ostalog. Tako da je provod zagarantovan i super. Na plaži Oštrika na jezeru Peručac i ovog ljeta ima mnogo gostiju iz cijeli BiH. Ni oni nisu odoljeli regati, a Srebreničani su se, kažu, pokazali kao dobri domaćini. Sama ideja za realizaciju ovakve stvari je po meni vrlo lijepa. Prevod je dobar, sve dobro. U turističkoj organizaciji zadovoljno broje goste i regataše i kuju nove planove. U Oštriku namjeravaju i dalje da ulažu kako bi bila što atraktivnija turistička destinacija u Srebreničkom kraju. Osnovni cilj organizacije regate jeste promocija turističkih potencijala sa područja opštine Srebrenica, odnosno jezera Peručac, rijeke Drine, kanjona, zatim kulturno-historijskog nasljeđa koje je zaista brojno na ovom području. Osim plovidbe prelijepim kanjonom akumulacionog jezera Peručac, organizovano je takmičenje u natezanju konopca i skokovi u vodu. I lokalni kuvari pokazali su šta znaju, cijelom plažom širio se miris domaćeg kotlića.
Bosni i Hercegovini ima više od 1000 registrovanih radnji koje prodaju polovnu robu. U posljednje 3 godine njihov broj povećan je za 70%. Na takvim mjestima kupuje se garderoba, tehnika i namještaj po znatno nižim cijenama nego inače. To su gotovo jedina mjesta na kojima se trgovci ne žale na pad prometa. Nekada iz radoznalosti, a sve češće iz potrebe, mnogi kupuju polovnu garderobu u prodavnicama polovne robe. Roba najčešće stiže iz inostranstva, do 10 puta je jeftinija nego u redovnoj prodaji. Samra Hrustić u Srebrenicu se vratila prije 7 godina, a uslijed nedostatka posla odlučila je da otvori prodavnicu polovne garderobe i na taj način pokrene svoj vlastiti biznis. Već duže vrijeme sam na birovu. Na ideju mi je došlo da otvorim radnju polovne robe, jer to volim, to me ispunjava. I dosta je popularno u svijetu, second hand radnje. Tako da sam otvorila ovdje, zadovoljna sam radom i interesovanjem ljudi. Posao ide super, zadovoljna sam. Neki kupci navode da im je bolje da tu kupe robu nego na buvljaku i ističu da je roba najčešće kvalitetna. Sa druge strane, postoji oni koji u kupovini polovne garderobe ne vidi mogućnost za uštedu i prednost daju novoj skupljoj garderobi. Mislim da kupuju polovnu robu i Azel ovaj, što ima, ja mislim drugo ništa da ne kupuju. Kupujete li vi i koliko često? Ja ne kupujem zato što imam puno garderobe i ne kupujem ja. A kupuju svi, komšije, svi. Ništa, ja ne posećam te. Ja to ne bi ni uzela, tu polovnu garderobu. Iskreno vam kažem. To meni nije ništa. Vole te krpice, tu garderobu. Moja se čerka bavi s tom robom. Isto prodava i kod nje uzmaju i sudinice iz opštine, iz mesne zajednice. Sve vole te krpice, šta ja znam. Eto tako. Kako je životni standard građana Bosne i Hercegovine jako loš, a život preskup, mnoge ne čudi ekspanzija prodavnica polovne robe. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Ritam regije. Svoje komentare i sugestije šaljite na našu e-mail adresu. Do narednog susreta, srdačan pozdrav!